Šta znači proces? Pazi, svaka djevojka koja se odijeva kako treba i koja pokazuje svojim ponašanjem da je čestita, otvorila je proces da ima sutra sretan brak i da ima sutra sretan život. Svaki mladić koji svojim ponašanjem pokaže da ga ne interesuju glupost, da je fokusiran na ono što vrijedi, otvorio je proces da ide tu. Hazreti Ali kaže, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, klanjaju poslanik alejhi selam i Hazreti Hatidža, kaže Hazreti Alija, šta to radite Muhammede? Kaže, klanjam. Subhanallah. Kaže njemu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem odmah, kaže, hoćeš li ti sa nama da klanjaš? Kaže Hazreti Alija kao dječak od 10 godina, šta je tada odgovorio? Kaže, pusti me da razmislim. Allaha ti drago, sad ne možeš naći mladića i djevojku od 18 godina da će prije nego što uđu u neku situaciju reći, pusti me da razmislim. Život je ozbiljan, ne možeš se s njime igrati. Jedan tvoj postupak može odrediti čitav tvoj život i to tako biva. Nakon nekoliko dana Hazreti Alija dolazi kod Rasulullah sallallahu alejhi i kaže, nauči me da klanjam, prima islam, i on je prvi dječak koji je primio islam. I kaže, kada je klanjao, vidi ga otac Ebu Talib. I subhanallah, ovo trebamo prenijeti u svoje društvo. Kaže Ebu Talib, Ali, kaže, šta to radiš, sine? Ebu Talib mušrik, ne musliman. Kaže, ja primio islam. Odmah, pazi, dječak od 10 godina odgovara svom ocu kad čini nešto što je dobro. Ono što sam vam rekao, čuvajte obraz. Kaže, šta radiš? Kaže, klanjam. Pa kaže, ko te to naučio? Kaže, Muhammed sallallahu. Kaže, klanjaj sine. Pazi, otac nemusliman. I preselio je kao nemusliman. Kaže, klanjaj sine jer Muhammed sallallahu alejhi ve sellem naređuje samo dobro. أنت النبي الهاشمي محمدا